Bez svega u ime fudbalskog kluba Tanas Korajić, želeo bih da izrazim zahvalnost lokalnoj samoupravi, gradskim vlastima na onome što su učinili u prethodnom periodu na održavanju besprekorno organizovanog takmičenja u okružnoj fudbalskoj ligi i u opštinskoj fudbalskoj ligi. Takvo takmičenje su iznedrila šampione, moj klub, fudbalski klub Tanas Korajić, kao prvaka okružne fudbalske lige i fudbalski klub Senjak kao prvaka, kao šampiona lige grada Pirota. Želeo bih takođe da zahvalim ljudima iz Okružnog fudbalskog saveza i Saveza grada Pirota na takođe besprekorno organizovanom takmičenju. Verujte mi, nije lako organizovati takmičenje u današnje vremena, koje će proteći, kao što reče Vidojko, bez ikakvih problema. Takođe, želeo bih da pozdravim, da im da kažem čestitam na šampionskoj tituli našim sportskim prijateljima, fudbalskom klubu Senje. Reći ću jednu zanimljivost koju možda prijatelji fudbala u Pirotu ne znaju. Naime, fudbalski klub Tanas Korajić i fudbalski klub Senje su osnovani iste godine, 1980. godine, tako da ova rivalna utakmica u nedelju ima i neku simboliku. Što se tiče fudbalskog kluba Tanas Korajić, ja jedino mogu da obećam da ćemo kao šampioni okružne lige pokušati da u zoni jug budemo dostojni predstavnici ovog grada i fudbala iz Pirota. Najveće čestitke i najveće zasluge naravno idu stručnom štabu i igračima fudbalskog kluba Tanas Korajić.